sa pripremama za nastavak prvenstva u prvoj ligi počeli su fudbaleri Radničkog. U periodu do 5. februara treniraće se u Kragujevcu, a svakog drugog dana ekipe će imati dva treninga dnevno, dok je nedelja rezervisana za odmor. Trener Vlado Čaplić je informisao sve igrače o planu priprema, kao i očekivanjima u ovoj fazi rada. Ovaj period sigurno teža za sve igrače, iz tog razloga što je početak priprema i sigurno najbitniji deo, a to je temelj i baza za sljedeće što nas čeka, a to je Antalija, gdje ćemo imati više rada s loptom i utakmice. Sigurno ovaj period je jako bitan da igrači budu zdravi, jer ako prođu kvalitetno ovaj deo priprema, mnogo lakše će biti i tokom celog narednog prvenstva. Tokom pauze između dve polusezone, stručni štab je odlučio da se na saradnji zahvali četvorici igrača, tako da se za Đogatovića, Bakovića, Pavlovića i Ljubičića može reći da su već bivši igrači Radničkog. Još uvijek se traga za pojačanjima. U ovom trenutku izvestan je dolazak Vukašina Popovića, koji je poslednje nastupe imao za Voždovac i on se već priključio novim klubskim drugovima. Također, moguće je i dolazak mladog reprezentativca Crne Gore Danka Kovačevića, dok će se tokom naredne nedelje znatno više znati o ostalim pojačanjima. Još ništa specijalno nemamo da ponudimo, pre svega iz tog razloga ono što sam ja i govorio. Mi možemo da imamo određene želje i da razmišljamo o nekim igračima, ali sigurno na tržištu u ovom periodu je mnogo malo kvalitetnih igrača i ti igrači koji bi možda mogli da se dovedu nisu, da kažem, nismo mogućnosti, ne mi, nego mnoge ekipe iz financijskih razloga, sigurno. I naše želje su jedno, a realnost drugo. Ja ne razmišljam o tome, sigurno da okosnicu tima će činiti igrači iz prošlog dela prvenstva, igrači koji su 6 mjeseci iskusni za ovaj rang takmičenja. Cijelu polusezonu prošlu smo imali imperativ pobjede, sigurno su zreli za to jedno iskustvo da i u ovom dijelu uđemo u takvom ambijentu i sa takvim željama. Centralni deo priprema Radnički će sprovesti u Antaliji, a tokom boravka odigraće nekoliko prijateljskih utakmica. Mogući protivnici u tim duelima su moskovski Spartak, ukrajinski Metalurg, holandski Šampion Twente i austrijski Šturm. Ono što je izvjesno jeste da će kragujevački prvoligaš pre odlaska na Tursko primorje odigrati meč sa Radom na Banjici, koji je zakazan za 29. januar. Ta jedina utakmica koja je aktuelna i ima svoj termin, ostale ćemo vidjeti kad dođemo u Antaliju. Jer tamo ne znamo ni koje su ekipe, vidjet ćemo ali ko je slobodan i kako će se izvesti, ali sigurno da ćemo imati u Antaliji planiram više utakmica nego treninga bukvalno. Javnost u Kragujevcu svakako da očekuje da Radnički četvrti put u svojoj istoriji izbori plasman u elitu. Isti cilj ima još nekoliko klubova, a prema rasporedu u prolećnom delu prvenstva, kada su u pitanju pretendenti za dva mesta koja vode u Superligu, Radnički će dočekati Banat i Bask, a kao gost igraće sa Niškim Sinđelićem i Novim Pazarom. Ja kao i prošlu polusezonu ne gledam utakmice kući na strane. Smatram da sigurno da na strani utakmica u određenim segmentima može da nam bude i mnogo lakša, naročito načinom igre koju mi igramo. Sigurno to nismo pokazali prethodnu polusezonu, ali nadam se da ćemo da ovo hoćemo. Sigurno ne razmišljamo o protivnicima, nego da mi dođemo na jedan nivo naše igre i kvaliteta koji će nam omogućiti da li to bilo kući ili na strani, sigurno da odigramo kvalitetno i da dođemo do rezultata neovisno o protivniku i gdje igramo.